Dugovanja do Bojske bolnice i dalje su najveći problem ove zdravstvene ustanove. Dio duga za vodu ranije je obećao da će izmiriti grad Doboj, ali do danas nije to učinio. Šta više, usvojenu odluku o izdvajanju 380.000 konvertibilnih maraka namjerava staviti van snage i usvojiti novu znatnu manju. Odluka da pomogne bolnicu i da plate dug za utrošenu vodu po osnovu sudske presude grad Doboj donio je u aprilu, ali tu odluku nikada nije realizovao. Umjesto 380.000 maraka, grad predlaže da se usvoji nova odluka o izdvajanju 118.000 maraka uz obrazloženje da je bolnica usluge pružala i ostalim gradovima u regiji. Mi nismo dobili ni ta sredstva koja su bila prvi put odjeljena. Ne znam koji su razlozi za tako nešto. Uticalo je to i na radnika jer je dug za vodu isplaćen iz redovne tranše Fonda zdravstva, pa je nedostajalo za uplatu doprinosa radnicima. To su one pare koje smo mi dali od svojih plata i to je ono vezano za prethodno pitanje, znači nema doprinosa i dijelom iz tog razloga. Odluka da smanje iznos pomoći iznenadila je i resornog ministra. Malo neozbiljno da se mijenja odluka koja je već trebala biti realizovana. Direktor ima običaj da vraća novac, pa ne znam kako će biti. Prije dvije sedmice direktor bolnice, nezadovoljan što od fonda nije dobio puni iznos za plate i doprinose, prispjelu tranšu je vratio, ali su radnici pristali da im isplati neto platu, a potom i doprinose čim se steknu uslovi. Teška financijska situacija nije ga ipak primorala da ponudi ostavku, kako su neki mediji objavili. Potvrdio je to i ministar koji je danas prisustvovao krsnoj slavi bolnice. Rekao je da Živković ima punu podršku resornog ministarstva i vlade Srpske.